Ognjena zemlja. Na TV1. Ured disciplinskog tužioca podigao je disciplinsku tužbu protiv predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Milana Tegeltije. Potvrđeno je za oslobođenje i TV1. Istovremeno zatražena je suspenzija prvog čovjeka BH pravosuđa. Tužba je dostavljena VSTV-u, a podignuta po prijavi sudije Okružnog suda u Banja Luci Milana Blagojevića. Tegeltija je tužen da je imao neprimjerene kontakte, te da je prekršio članove 56 i 23 zakona o VSTV-u susretom sa biznismenom iz Velike Kladuše Nerminom Aleševićem i razgovorom o predmetu koji se vodi u kantonalnom tužilaštvu Sarajevo. Oglasio se i Tegeltija, navodi da nije upoznat sa sadržajem tužbe, razlozima i osnovama, jer mu nije dostavljena. Nije, kaže, upoznat ni sa prijedlogom za suspenziju. Dodaje da je od danas na godišnjem odmoru, kako bi se VSTV bez njegovog učešća mogao opredijeliti o tužbi Ureda disciplinskog tužioca. A za sve dalje izjave, adresa je advokat Asim Crnalić.